Novogodišnja priča u Prijestolnici. Od 18. decembra do 8. januara priprema se bogat zabavni program za pravo praznično raspoloženje. Klizalište na ledu za naše najmlađe. Bazar na kojem će se naći proizvodi u kojima ćete uživati svim čulima. Raznovrstan dječji program, koncerti najboljih regionalnih izvođača, Indirex, Kolonija, Goca Trža, ničim izazvan Hari Matahari. Svakodnevno, pored glavnih muzičkih zvijezda, nastupaće i domaći i lokalni izvođači, kao i mnogi DJ-evi. Pripremite se za novogodišnju priču u Prijestolnici. Čekamo vas!